Beseda o želji za Bogom, jedinoj želji pravednika. Šta bih imao na nebu i na zemlji? Šta bih zahteo osim tebe? Psalam 72. I na nebu i na zemlji jedno je vrhovno blago za dušu probuđenog čovjeka. To blago jeste Bog. Bezbroj blaga ima na nebu, no Car nebesa je blago najveće. Bezbroj blaga ima na zemlji, no Tvorac svih tih blaga nesramnjiv je. Zato se duša probuđenog čovjeka i pita ovako: šta bih imao ili šta bih hteo i na nebu i na zemlji osim tebe? Treba li reka onome koji je doveden na izbor da pije? I obzire li se za čobanskom večerom onaj koji je seo za carsku trpezu? Bog je dovoljan sam po sebi da utoli svu glad i žeđ čovekovu. Božja su nebesa i Božja je zemlja. Gospodar svih blaga najveće je blago. Tvorac svih slasti najveća je slast. Nosilac sve mudrosti najveća je mudrost. Izvor sve sile i milosti najveća je sila i milost. Sozdatelj svekolike krasote na nebu i na zemlji najveća je krasota. Nikakvo blago ne može čoveku na srce doći ni na javi ni u snu kako ne bi bilo u Bogu, i to u najvišem stepenu. Zato ištimo Boga da bi dobili sve. Tražimo Boga da bi našli sve. Bogatimo se Bogom da bi bili bogati svim. Gospode Bože naš, približi nam se kad te duša naša ište. Tebi slava i hvala vavek. Amin. Sozrcanje. Da sozrcavam čudesno iscelenje hromorođenog čoveka, Dela apostolska, i to kako u Listri beše čovek koji se od rođenja ne dizaše na noge, kako se on zagleda u Pavla i poverova u Evanđelje, i kako ga Pavle imenom Gospoda Isusa Hrista isceli te skoči i hođaše. Ohridski prolog sveti vladika Nikolaj.